Posljednji pogled tada 17-godišnjeg Ramiza Salkića, dok je 10. maja 1992. zarobljen iz Hranče išao u koloni prema Bratuncu, odlutao je pored ceste gdje su ležali njegov ubijeni otac Hamed i rođak Džemal. Sjećam se, dakle, otac u vunenom džemperu i imao je sako nekoliko fleka. Krvi ležao je na leđima i nekoliko fleka krvi na tom vunenom džemperu. Jedinica vojske Jugoslavije, kojom je komandovao kapetan Nikola Reljić, u sadjejstvu s Arkanovcima, Belim Orlovima i Šešeljevcima iz Srbije, te pripadnicima policije i srpskih vojnih snaga iz Bratunca, 9. maja 1992. na dan pobjede nad fašizmom, ubila je 68 Bošnjaka u bratunačkoj mjesnoj zajednici Glogova. Mučan Talović je jedan od rijetkih Bošnjaka koji je preživio strijeljanje 9. maja 1992. godine u Glogovi. A ne znajući za to da su oni već dvije ture pobili do tada. Mi ne znamo ništa, mi smo treća tura bili. I kad smo tu dotjerani, neko isko vode, neko ono nešto, on kaže kakva voda je, da su u Matri ili Balijsku, ovako, onako i sve. Kaže, počera sve tržnom centru, nemoj kaj gotovo ništa ubijati. Ja sam vidio ovako preko oka, tam sam vidio jednu grupu pobijena, leži mrtva sve tam preko rijeke, u jednom močilom Mehmeda Ibiševića. I ovaj jedan što je komandovao nama sve. Kaj kad budem komandovao nalijevo krug, ono znaš da nalijevo, kaže okrećite se tam prema rijeci. U leđa nam je pucato. I sad sam to, on komandovao, to je zapisao. Ja samo znam, Dževada Hameta nikad zaboraviti ne mogu. Njemu je ko pol glave ovako, ja sam to ko vidio. Kako je se to desilo da ja to vidim? Dževada je po meni pao, na me. Za zločin u Glogovi na osnovu priznanja i pristanka da bude svjedok saradnik, pred Međunarodnim kaznenim sudom za bivšu Jugoslaviju u Hagu 30. marta 2004. godine na 10 godina zatvora je osuđen samo Miroslav Deronjić.